Potapanje korena u aspirinskoj vodi je praksa koju neki baštovani koriste kako bi potencijalno poboljšali rast i otpornost biljaka. Aspirin sadrži salicilnu kiselinu, jedinjenje poznato po svojoj sposobnosti da stimuliše odbranu biljaka od patogena i stresa. Evo šta bi se moglo dogoditi ako potopite koren sadnice u aspirinsku vodu. Pod 1. Poboljšan rast korena. Neke studije sugerišu da aspirin može da podstakne rast korena u biljkama podstičući proizvodnju auksina, hormona koji promoviše razvoj korena. Ovo bi moglo rezultirati jačim, opsežnijim korenskim sistemom za vaše sadnice. Druga stvar je povećana otpornost na stres. Salicilna kiselina, aktivni sastojak aspirina, također je poznata da izaziva sistemsku stečenu rezistenciju, SAR kod biljaka. SAR je odbrambeni mehanizam koji pomaže biljkama da odbiju bolesti i tolerišu stresove životne sredine kao što su suša i toplota. Treća stvar je poboljšana otpornost na bolesti. Podizanjem imunološkog sistema biljke, aspirin može pomoći sadnicama da se odupru uobičajenim bolestima i patogenima, smanjujući rizik od gljivičnih i bakterijskih infekcija. Postoje naravno i potencijalni nedostaci, jer iako aspirin može imati pozitivne efekte, neophodno je da ga koristite razumno. Prekomerne koncentracije ili česta primjena mogu da naškode sadnicama, a ne da im donesu korist. Također, ne mogu sve biljke pozitivno reagovati na aspirin, tako da je dobra ideja da ga testirate na maloj seriji pre nego što ga široko primenite. Na kraju ovog videa imat ćete link do videa kako da napravite i prirodni aspirin ako ste u mogućnosti. Prirodni aspirin sadrži dosta manje salicilne kiseline, ali u prirodnom formatu i naravno ne možete preterati sa koncentracijom aspirina koju dajete vašim biljkama. Da biste koristili aspirinsku vodu za sadnice, rastvorite 1 tabletu aspirina, obično oko 350 mg, u oko 4 litara vode ili 1 galonu. Dozvolite da se koreni sadnica natapaju u ovom rastvoru oko 1 do 2 sata, pre nego što ih posadite u zemlju. Ne zaboravite da pažljivo pratite svoje sadnice zbog, naravno, neželjenih reakcija i u skladu sa tim prilagodite dozu i učestalost. Naravno, postoje naučne studije koje istražuju potencijalne prednosti aspirina, acetilsalicilne kiseline, na biljke. Studije zaista sugerišu pozitivne efekte. Evo nekoliko primjera. Poboljšan rast i tolerancija na stres, studija iz 2006. godine. Otkrila je da tretiranje semena kukuruza niskim dozama aspirina poboljšava rast sadnica i povećava toleranciju na različite faktore stresa, uključujući sušu i salinitet. Sljedeća studija, otpornost na bolesti, istraživanje objavljeno 2011. godine, pokazalo je da tretman aspirinom smanjuje ozbiljnost fuzarionog uvenuća u biljkama krastavca. Studija je pokazala da aspirin izaziva sistematsku rezistenciju u biljkama, što dovodi do pojačane odbrane od gljivičnog patogena. Zatim odbrana od patogena. Druga studija, objavljena u 2013. godini, pokazala je da tretman aspirinom povećava otpornost sadnica paradajza na bakterijsku bolest, zvana pegava uzrokovana Pseudomonas syringae. Istraživači su primetili smanjene simptome bolesti i manju populaciju bakterija u biljkama tretiranim aspirinom u poređenju sa onim biljkama koje to nisu. Unapređeni imuni odgovor nekoliko studija je pokazalo da aspirin može aktivirati odbrambene mehanizme biljaka, što dovodi do bržih i jačih odgovora kada se biljke susreću sa patogenima ili stresom. Ovaj efekat pranja može pomoći biljkama da bolje izdrže pritisak bolesti i izazove životne sredine. Iako ove studije ukazuju na potencijalne prednosti aspirina za biljke, bitno je napomenuti da efikasnost može varirati u zavisnosti od vrste biljaka, doze, vremena primjene i uslova okoline. Potrebno je više istraživanja da bi se u potpunosti razumeli mehanizmi koji leže u osnovi efekta aspirina, koji ima na biljke i njegove praktične implikacije na poljoprivredu.
Neke biljke su pokazale posebno pozitivne odgovore na lečenje aspirinom. Međutim, bitno je zapamtiti da individualni odgovori biljaka mogu varirati u zavisnosti od faktora kao što su genetika, uslovi životne sredine i specifični stres sa kojima se suočavaju. Evo nekoliko biljnih vrsta koje su proučavane i koje su pokazale obećavajuće odgovore na lečenje aspirinom. Kukuruz, pre svega, studije su pokazale da tretman aspirinom može poboljšati rast sadnica i otpornost na stres. Seme kukuruza tretirano aspirinom pokazalo je povećanu otpornost na sušu, slanost i druge stresove. Paradajz. Biljke paradajza su opširno proučavane u pogledu njihovog odgovora na lečenje aspirinom. Istraživanja su pokazala da aspirin može poboljšati odbrambene mehanizme biljke, što dovodi do poboljšane otpornosti na različite patogene, uključujući bakterije i gljivične bolesti. Krastavac također, kao što je ranije pomenuto, pokazalo se da tretman aspirinom smanjuje ozbiljnost fuzarionog uvenuća u biljkama krastavca. Iako su ovo neki primjeri biljnih vrsta koji su pokazale pozitivne odgovore na lečenje aspirinom u naučnim studijama, važno je prepoznati da efekti aspirina mogu varirati u zavisnosti od specifičnih uslova i konteksta. Potrebna su naravno dalja istraživanja, a ovaj današnji video ide tome u prilog, jer ćemo mi testirati sadnice rotkvice i dati doprinos saznanju da li aspirin pored kukuruza, paradajza i krastavca pomaže i rotkvicama da budu jače, kvalitetnije i bolje. Eksperiment koji ćemo raditi na ovom kanalu sastoji se od jedne tablete aspirina u jednoj čaši vode i drugoj biljci čiji će koren biti izložen preporučenoj dozi od 350 mg aspirina na 4 litara vode. Ideja je da se biljka izloži otapajućem aspirinu u mlakoj vodi i to u periodu od pola sata. Ovo je ekstremni eksperiment i sadnica rotkvice bit će podvrgnuta većoj koncentraciji aspirina. Biljka će biti praćena kao i ona koja će biti potopljena u opšte prihvaćenom rastvoru. S obzirom da se sadnice rotkvice presađuju oko 3 puta pre sadnje u zemlju, u sva 3 navrata pri presađivanju biljka će prolaziti kroz isto po pola sata u čaši vode sa aspirinom koji se topi. Rezultati će biti objavljeni kada rotkvice daju plodove na leto, tako da pratite kanal i naravno pozdrav dobri ljudi. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju pritisnite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.